u četvrtak 17. oktobra u 17 sati u kući Vojnovića u Inđiji održana je 25. zonska smotra likovnih amatera Srema. Na ovogodišnjoj smotri učestvovao je 71 umetnik amater sa 71 izloženim radom. Umetnici su bili iz Sremske Mitrovice, Stare Pazove, Pećinaca, Šida, Rume, Inđije. Smotru su otvorili Savo Mučibović, sekretar Saveza umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine, i Mile Ignjatović, poznati istoričar umetnosti, koji je bio selektor ovogodišnje zonske smotre. Dalje u Novi Bečej na pokrajinsku smotru, koja će se održati 10. novembra, ide 40 učesnika iz Srema, tako da su prošli, da kažem, iz svih opština koje sam naveo, iz Sremske Mitrovice, Pazove, Šida, Inđije, Većinice i tako dalje. A što se tiče izložbe radova 25. zonske smotre koji su u kući Vojnovića, ta izložba će biti otvorena za javnost sve do srede 23. oktobra i svi zainteresovani mogu da pogledaju radove u terminu od 8 do 16 časova.